U vijestima u 6:30 pogledajte. Nove poruke sa blokade puta Nikšić-Podgorica i ko je uhapšen zbog napada na pripadnike vojske Crne Gore prije 2 dana. Kako tužilaštvo istražuje šverc cigareta po kome se Crna Gora i dalje prepoznaje. Zašto Mans tvrdi da je vlada Duška Markovića konzorcijum offshore kompanija koje sprovode istražna bušenja u našem podmorju prošle godine nezakonito odobrila produženje roka za završetak istraživanja umjesto da aktivira garanciju i naplati štetu. O ovim i ostalim temama opširnije u 6:30.